Pokajanjem se vraćamo u okrilje Božije milosti. Kada čovek u istinskom pokajanju stane pred Boga i ispovedi bez ikakvog utajivanja sve svoje grehe i prestupe koje je do tog časa počinio u znanju i neznanju, svesno i nesvesno, mišlju, rečju i delom, sva svoja rđava ponašanja i navike, strasti i poroke, kada prizna da je sav njegov dotadašnji život bio površan i isprazan, ogrehovljen i bezbožan, kada se istinski pokaje i zaplače pred Bogom, tada privlači k sebi Božju ljubav, Božju milost i Božji promisao. Sve to zlo koje nas nalazi u životu, ne snalazi nas samo zbog toga što su to tako hteli, isplanirali i ostvarili neki grešni i ozlobljeni ljudi i đavo koji ih pokreće na svako zlo, a kome oni svesno ili nesvesno služe, već pre svega zbog toga što smo živeći daleko od Boga i bez Boga i kao da Boga nema, svojim gresima i svojom nerazumnošću sebe udaljili od promisla Božijeg. Sasvim je prirodno da što se čovek svojim životom, svojim delima i svojom dušom više udaljuje od Boga, time mu sve bliže pristupa đavo, neprijatelj čovekovoga spasenja. Čovek, usled svoje udaljenosti od Boga i pokrova Božje milosti, postaje sve podložni napadima demonske zlobe i zavisti, đavolskim smicalicama i zamkama. Čovek koji živi daleko od zaklona Svevišnjega, veoma je duhovno ranjiv i nalazi se u velikoj duhovnoj opasnosti. Zato, ne časimo ni časa, iskrenim, dubinskim i usrdnim pokajanjem vraćajmo se u okrilje Božje milosti i zaštite, koje je blizu Boga živoga, ko živi u Hristu blagodeću Duha Svetoga, ne boji se ni ljudi, ni demona.